Kad došla Bolonja i kad je krenuo taj sustav koji današnji studenti dakle ne znaju, ali mislim, zapravo bih rekao da nije bio dobar. Nazovi Gausovski, jer zapravo nije išao Gausovski na cijelu generaciju, nego ovi su pozitivni, pa onda Gausovski, sa nekom idejom da motivira ljude da što više uče, međutim, nažalost je to išlo upravo suprotno, jer su ljudi išli za time da se što bliže prevale preko 50, pa se to micalo prema 50-ici, mislim, do apsurdnih rezultata. Pa najapsurdnije, ne znam da li to znaš, ali sjećam se, osnovne elektrotehnike su jedne godine bile 50 bodova 2, 50,5 bodova 3, to je bila najinteresivna. Malo suludno, međutim, ima razloga tome. To je bilo u vrijeme kada se također iz, možemo reći, logičnih dakle, razloga neke pravednosti, upravo zbog tih malih razlika, jer čak i kad ti pustio, dakle, mi slobodno, prije godina smo puštali, dakle, bez toga, ma svejedno su te ocjene dakle, dosta brzo dolazile, sa manjim brojem bodova se dolazilo do 3 pa i 4. Dakle, onda se to još prve godine kako tako, ono se smanjivalo i stalno micalo se prema 50. Onda je upravo uvela da zapravo je to apsurdno da čovjek koji zapravo ide na ponovljeni ispit, ide na ponovljeni, dobije 2 boda više jer mu tako se zalomilo, mislim što stvarno je u principu isto znanje, i dobije sad 3 ili možda ne bože 4, mislim. Pa su onda rekli, ma ne, pa to nije pravedno, onda se na ponovljeni može dobije samo 2. To je matematički pravedno, ali naravno da ta odluka, da zapravo svi koji idu na ponovljeni ispit, osim ako nisu bolesni, imaju 50 bodova, administrativno, je još više opodebljala 50-icu i zaista se dogodila ova priča o kojoj ste rekao da su ljudi dakle, dobili 4 sa 50,5 bodova. Da. 3, ja mislim da je ono 4 bilo 52. Znači nekakva kombinacija. Ne, ja mislim da je bilo čak nešto totalno suludo, da. Za ljude koji ne znaju o čemu se radi, današnji studenti to ne znaju, dakle pozitivne ocjene su se dijelile na taj način da je od pozitivnih ako ste dobili da pozitivnu ocjenu, je najbolji 15% imalo ocjenu 5, sljedeći 35% je imalo ocjenu 4, sljedeći 35% 3 i zadnji 15% 2. I onda sam ja kao, mislim, 15% za 5, to se nama, kad smo čak znali vidjeti, ajde u početku je taj 5 išao sa 80 i 5, 2 boda, pa je počelo padati dosta manje, moram priznati, i 70 i nešto i tako dalje. Ali onda kao smo možda pomislili pa 15%, pa to je previše ljudi za 5, u nekom našem doživljaju petice. Onda sam se sjetio te generacije na vjerozstatistici, pa sam išao čak raditi statistiku, ispostavilo se da je 30% ljudi na te godine, na tom kolegiju, od svih studenata imalo 5. Ja mislim o svih, ali ako ništa drugo od pozitivne sigurno. A mnogi su položili, dakle nije bila to loša prolaznost. Da, s time da nije bilo, te godine nije bilo fiksnog praga kad se... Ne. Slobodno puštena dakle, priča ima na 30% 50, jer su bili ljudi stvarno izuzetno dobri. Ali mislim da je ovo baš dobar primjer toga kako nekakva onako, ja bih rekao, a priorno genijalna ideja u praksi, a to je ajmo po Gaussu podijeliti ocjene, u teoriji zapravo u praksi dovede do toga da ljudi rade manje, jer im jednostavno znaju da će onda svi skršiti, zapravo povući tu raspodjelu. Ja sam razgovarao s jednim studentom baš u toj prvoj generaciji Bolonje, koja je bila prilično dobra u Zibudu Ličenom, bez obzira što je nama činilo te prve godine kako je se sustav značajno promijenio, da oni kao znaju puno manje, naravno promijenili smo način ispitivanja, ali moram reći, i kao su oni polagali to današnji studenti, dakle, to im ponekad znam reći na prvom, dakle, teško mogu, dakle, mi shvatiti, ali ispričat ću kad mi tren kasnije. No, uglavnom, student meni u prvoj klupi, da, kao, ma da, mogu bi ja sad te neke zadatke u tvari rješavati, ali zapravo, znate, nisam motiviran, ja ću sa malo manje bodova imati 5, mislim. Yeah. I on je to znao, ja imao. Možda malo rubno, možda malo riskirao, ali mu se nije dalo oko toga. Tako da, apsolutno nevjerojatno da kvalitetne ljude, umjesto da motivira, zapravo da demotivira. Mislim, ok, to je do osobe, ja znam. Neka druga osoba bi reagirala drugačije, ali...